Sjedi tu i normalno priča, bez ikakvih problema. Ja ću se malo vam pomagati, normalno priča, bez ikakvih problema. Piva, kola, hajmo! Žablon! Ma, čujem, ja sam. Uzim neku možda malo manje, znaš, Stolcu. Užu, znaš, vidi. Ne moram sjediti. Kako ću, nemoj, neće sam ga dobro čuti. Pa nema veze, nek ima, baj. Gosti iz Lukavca danas nastupaju u sljedećem sastavu. Broj 1 Šabanović Sami, broj 2 Usović Murat, broj 3 Aljić Lutvo, broj 4 Mardanović Elmir, broj 5 Halilagić Mustafa, broj 6 Hođić Nermin, broj 7 Osmić Sead, broj 8 Baraković Mirsad, broj 9 Osmanović Amir, broj 10 Teparić Zlatko, broj 11 Kovačević Homer,
i broj 12, broj 10, broj 11, Petko Vačević, ono, na kupi za rezerve ekipe iz Lukovica sjede Ibrahimović, Fagrudin, Kutović, Fuad, broj 14, Avi Čelgir, broj 15, Ivanović, Samir, broj 16, Imanović, Hedin, šef stručnog štaba gostiju iz Lukovica je Mirsad Halilagić. Domaća ekipa Rudara, odnosno šef stručnog štaba Nermin Popova, za ovu utakmicu odredio sljedeći sastav. Broj 1, broj 3, Mirić Handel, broj 4, Mirić Suad, broj 5, Mamela Amir, broj 6, Prljak Šefi, broj 7, Bešila Mehmedalija, broj 8, Mešetović Almir, broj 9, Dedić Adnan, broj 10, Bajtarević Samir, broj 11, Savkić Mirala. Na klupi za rezervu ekipe Rudara su broj 12, Herco Admir, broj 13, Prljak Mihat, broj 14, Bajrić Adnan, broj 15, Hasan Spajić Mustafa i broj 16, Tozo Mirsa. Kao što smo rekli, šef stručnog štaba ekipe Rudara iz Breze je Bukva Nermin. Utakmica 19. kola prve nogometne lige, da kažemo da su prije ovoj utakmici, odnosno prije ovog kola, ekipe zauzimale sljedeće pozicije. Ekipa Zukavca je na visokom četvrtom mjestu, a ekipa Rudara iz Breze zbog posljednjih poraza 18. kola protiv Gradine iz Srebrenika 2:1 pala je na 7. poziciju, a prije sada posle 17. kola zauzimala je 6. mjesto. Kao što možete i sami da vidite, prelijepo vrijeme, prelijep nogometni ambijent na stadionu Rudara u Brezi. Teren je idealan za igru, odlično pripremljen i sve su uslovi da ćemo danas i prilike da ćemo danas gledati jednu izuzetno dobru nogometnu predstavu. Djevo centar šut lijevog krila Rudara Savkića interveniše golman gostiju Šabanović. Rešilo na lijevu stranu prema Mešatoviću. Aut za ekipu Rudara. Aut za Mešatović. Loše izveden aut i lopta pripada nogometašima Rudarca. Golman Šabanović daleko da gažira loptu, interveniše visoki Bajtarević. Na
Minića. Minić. Za loptu se bori Mešetović. Amir Mešetović. Dobar prodor i offside. Offside, internacionalac Saran Čović na vrijeme je potikao ruku i dosudio offside. Savkić ulazi u kazneni prostor, da je Nivić udarac. Prva dobra akcija i prilika za igrača Bera u 10. minutu prvog poluvremena. Izvodi desni bek Lukavčana, Vusović. Vusović, centar šut. Dobra lopta u sredinu, ali tamo se nije najbolje snašao Tepović. Evo odmah kontra Nikola, da smo krivo došli u sredinu. Doći u sredin. Mešetović u fet. Mirić, direktno u gol i
visoko skače Golman, Gosti, Šabanović. Interveniše Vetarević i lopta je u autu. Još jedan aut za Lukavac. Prljak bacuje loptu daleko u polje prema Bešli, ali interveniše Bibi Park, gosti u Božišnje rane. Naši dobit će za jaut, Bešlija, prekušaj na Bešli, slobodan raz za Kjetna Kodara, sa desne strane. Dobra prilika. Centrirače Mešatović. Mešatović, dobar centar šut, Bešli je otvoren kaznenom prostoru, ali... Benić, Mešatović, Prljak, izgubio loptu Prljak, izgubio loptu Prljak, ekipa Lukovca kreće u kontra napad. Dobra kombinacija. Na mjestu je... Na mjestu je bio golman Radinović. Ekipa Rudara kreće u novi napad. Poše, sadovi! Desnom stranom ide Bešlja i to će biti prvi udarac sa ugla za ekipu Rudara u današnjoj utakmici. Ovdje sa desne strane izvesti Mešatović. Mešatović, dobar, dobar centar šut, ali je zakasnio Salkić i ide već napad Lukavca. Offside pozicija. Dvojica igrača Lukavca su bila u offside poziciji. Menić, Bajtarević, Menić, kombinacija, Bajtarević, Mešatović, Mešatović, odvizno i kreće sada napad Lukavca, offside, sigurno je ništa signalizirano i interveniše golman Rudara Rahimović, lopta do Savkića, Mešatović, Čifet, dobra lopta, još jedan udarac sa ovoga za ekipu, ovoga puta sa lijeve
25. minut prvog poluvremena, strelac centar for
utakmice. Bosnić je bio u prilici. Dozvoljena pozicija. Thank you.
Ilić i... Evo, posle prekida nastavljena igra. Polazni Bašej! Polazni Bašej! Polazni Bašej! Prvi moment na stadionu Rudara u Brezi. Prvi se dobro posjetila se čak preko 30.000. Bajtarević do Menića, kombinacija nije uspjela, ponovo Bajtarević, Menić, Menić! Oh!
se i kraj prvog poluvremena, igra se posljednji 45 minut. Rezultat je 2:1 za Đanović, desni half Lukavca. Kovačević, dobar dribling Kovačević, lijevog krila Lukavca. Centar šut prema opasnom Osmanoviću i interveniše Kovman Radimić. Daleko li gaži Radimić? Nadanović.